U 20 časova zatvorena su sva birališta na teritoriji opštine Stara Pazova. Građani su dolazili da glasaju i u posljednjih 15 minuta na tri biračka mesta u Staroj Pazovi u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik. Nisam mnogo u svetu politike, tako da došla sam da izvršim svoju građansku dužnost, ali ništa više od toga ne bi mogla da vam kažem. Biće dobro, ja mislim tako. Ja sam jedva sad došla. Sad vremena sam išla od kuće. Noge mi ne nose, a lepo mi je. Pa sve najbolje, odlično, sve da bude i tako. I bit će dobro, bit će odlično. Predsjednici biračkih odbora ocenjuju da je izborni dan protekao bez ikakvih nepravilnosti i incidenata u radnoj atmosferi. Bez ikakvih problema, bez incidenata, u najboljem redu. Sve u najboljem redu je proteklo. Da li su bili posmatrači? Ne, nismo imali stranih posmatrača. Nije bio niko od posmatrača. Od upisanih 56.114 birača na glasanje je izašlo njih 25.870, odnosno 46,10%. Ovo je najmanja izlaznost u posljednjih nekoliko ciklusa izbora, naročito kada je lokalni nivo u pitanju.